الصالحين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Hvala njemu koji nas je počastio da si danas u ovome danu ponedjeljku kada smo dočekali ovo već utorak i ušli u sljedeći dan našeg života. Družimo sa hadisom njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželešanu da nas izvede iz tmina neznanja i uvede u svjetlost znanja. Da nas izvede iz tmina sliježenja strasti, a počasti nas da budemo na ovome svijetu prelijepim bašćama spoznaje uzvišenog Allaha. Amin, amin. Draga braćo i sestre, mi se i dalje družimo sa hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koje nam je zabilježio Imam Nevevi u svojoj maloj, a vrijednoj hadiskoj zbirci. 42 hadisa imama Nevevija spadaju u mali hadiske zbirke. Međutim, kada posmatrate u odnosu na druge hadijske zbirke, toliko je Allah dželešanu dao da se ta zbirka čita, da se na pamet uči, da se živi u životima muslimana i muslimanki, da kaže ulema da je to neki bereket koji Allah dželešanu dao u tom insanu, imamu Nevevi, u njegovim naporima. I na samom početku, evo da sebe i vas podsjetim na ono što je suština, a to je da nijedno djelo nije malo ako ga Allah dželešanu primi. Nema djela koje je malo ako ga Allah primi. I zato su velikani govorili, a mi razgovaramo i družimo se sa odgojem vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Kako je on odgajao prvu generaciju, oni su uvijek govorili da znaju da im je Allah primio dva rekata namaza, niko sretniji od njih ne bi bio. Kaže, zbog čega? Zato što ta dva rekata su znak da te Allah sebi uzeo kao vjernika. Također, prije nego što uđemo u današnji hadis, pošto je današnji hadis broj 33, a mi nakon namaza zikrimo, govorimo subhanallah 33, veličamo Allaha dželešanu, zašto da odviknemo svoj jezik od hvaljenja sebe. Šta ljudi rade? Obično, uradio sam, imam, napravio sam. Kad kažeš subhanallah, ti hvališ onoga koji je dostojan hvalije. Pa onda kažemo 33 puta alhamdulillah, hvala Allahu. Da sebe podsjetimo na sve ono što nam je Allah dželešanu dao. Zašto? Zato što čovjekove oči često odu prema onome što misli da mu treba. A zanemari ono što mu je Allah dao. Ima zdravlja, misli da mu treba bogatstvo. Izgubi zdravlje i onda shvati da je imao bogatstvo. I 33 puta kažemo Allahu Ekber, odnosno Allah je najveći. Koliko god naši problemi bili golemi, Allah dželešanu je taj koji nam pomaže da se sa njima iznese. Prije nego što uđemo u današnji hadis, pošto je 33. hadis, sebe i vas želim podsjetiti na jedno lijepo kazivanje iz života Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kažu da ga je potražila njegova kćerka Fatima radijallahu anha i nije ga našla. Pa je na večer, kad je Resulullah se vratio, kaže mu Hanuma, tražila te tvoja kćerka Fatima, radijallahu anha. I ovdje ima kod nas, evo, pogotovo u posljednje vrijeme se govori treba li ustati pred insanom na noge ili ne treba. Zapamtite da je odgoj Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam, nikada ne bi Fatima, Hazreti Fatima, radijallahu anha, ušla kod Resulullah da ne bi ustao na noge pred njim. I nikada ne bi njen babo došao kod Hazreti Fatime, a da ne bi ona ustala pred svojim babom. Iz poštovanja prema svome ocu i iz odgoja prema svojoj kćerci. Kaže Resulullah, otiću ja do nje i Alije, otiću u njihovu kuću da ih pitam zašto su me tražili. Kada je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kod njih već su bili legli u postelji. On je Hazreti Ali punac. I došao je kod njih, između njih sjao kćerka i zet. Kaže, što si došla da me tražiš, Fatima? Kaže, tražio je Alija, je tebe tražio, pa nek ti on kaže što smo te tražili.
Tada je Hazreti Alija rekao, Allahu poslaniče, pogledaj Fatimine ruke. Kućni poslovi u to vrijeme, između ostalog, trebao insan samljati sebi, pšenicu i kuruz i već šta će onaj. Sve je žuljem i rane su joj bile na ruci. I ako hoćeš da znaš koji ti je dan halal, kaže se u predajama, onaj ko zanoći umoran od traženja halal obskrbe, Allah na njemu nijednoga grijeha ne ostavi. Jer je on čitav dan bio posvećen čemu traženjem halal obskrbe. Kaže, evo sada ima i metka Allaho poslaniće, pa daj nam nekog ko bi nam pomogao u ovim poslovima kućnim. Tada im je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, hoćete li da vam kažem šta je bolje od toga? Kada legnete u postelju 33 puta kažete Subhanallah, 33 puta Alhamdulillah i 33 puta Allahu Ekber i završite sa La ilaha illallahu vahdehu la šerike lehu. Nema Boga jednoga i osim jednoga jedinoga. Kaže, to vam je bolje od sluge. Kažu Hazreti Ali i Hazreti Fatima, nikada nismo legli na veće, a da nismo to proučili. I nikada više nismo osjetili umor. Allah im dadne snagu da se nosi sa dunjalučkim zadaćama. Draga braćo i sestre, današnji hadis je vrlo značajan zbog činjenice kakvi odnosi vladaju među ljudima. An ibn Abbas radijallahu anhu, enne nebija sallallahu alihi wasallam tol. Od ibn Abbas se prenosi da je Rasulullah sallallahu alihi wasallam rekao, lev ju'tan nasu bida'vahu, da se ljudima daje prema njihovim tvrdnjama. Neko tvrdi ovo, neko kaže Rasulullah sallallahu alihi wasallam, da se ljudima daje prema njihovim tvrdnjama. Led da'a, oni bi tvrdili u nasu emuala kaumin vodima'u. Oni bi tvrdili da im pripadaju i imeci nekih ljudi i životi ljudi. Dakle, udarili bi im i na imetke i na živote. Da se ljudima daje sve što tvrde. Kaže, to je moje. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Da se ljudima daje prema njihovim tvrdnjama. I danas, s kim god sjedneš, svako ima manje nego što zaslužuje. Kaže, branio sam ovu zemlju. Bilo je ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam koji su plakali na postelji sa mrtvim. Kaže, moji prijatelji su poginuli na Bedru, poginuli na Uhudu, poginuli uz Rasulullah, boreći se da zaštite vjeru, da zaštite domovinu, da zaštite muslimane. I kaže, nisu ni jedan jedini zalogaj pojeli za ono što su radili. A kaže, nas je Allah poživio, pa smo dobili neke nagrade, pa smo dobili neka primanja. Da se ljudima daje prema njihovim tvrdnjama. I zato kada hatib završi sa hudbom, on prouči ajet inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah naređuje pravdu i dobročinstvo. Zašto? Jer pravda je samo kod Allaha apsolutna. Moj i tvoje pokušaj da dođemo do pravde. I zato odmah se naređuje wal ihsan. Allah naređuje pravdu i dobročinstvo. Jer ne možeš uvijek ostvariti. Imaš dijete kojem treba pomoći više nego drugom. Ti kažeš, moram tvom bratu pomoći jer je to, nije to pravda. Pravda je da vam dadim jednako. Ali je dobročinstvo moje i tvoje da pomognemo brate. Jer ti se, hvala Bogu, situirao. Daj da i njega pomognemo da se situira. To je dobročinstvo. Završava se ovaj hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. وَلَاكِنْ أَلْبَيِّنَةُ عَلَى مَنِ دَعْمُ. Međutim, argument je dužan ili dokaz je dužan iznijeti onaj koji nešto tvrdi. وَلِيَمِينُ عَلَى مَنْ أَنْكَرُ. A onaj koji negira nešto, dovoljno, ako nema druga strana dokaza, dovoljno da kaže vallahi nije tako. Dovoljno da se zakuni. Ovaj hadis bilježi Bejheki i drugi, ispada oni hadise koji su osnova u razumijevanju takozvanog parničnog prava, na koji način se u islamu utvrđuje šta kome pripada. I ovdje, na samom početku, hoću da vam spomenem jedan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže, onaj ko bude se zakleo, kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, onaj ko se bude zakleo da bi uzeo neko pravo koje mu ne pripada, neka zna da je griješnik, وَلَقِيَ اللَّهَ وَهُوَ عَلَيْهِ غَضِبٌ. Susrešće se sa Allahom, Dželešanu, Allah će na njega biti srdit.
zakletva je golima. I zato treba znati da se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vrlo rijetko zaklinjao. A kada se zaklinjao, zaklinjao bi se samo Allahom dželešanu, ničim drugim. Čak je Hazretija Iša radijallahu anha zaklinjala bi se Allahom, ali onda jedne prilike je Rasulullah rekao: o Iša, ja znam kada si ti ljuta na mene, a kada nisi ljuta na mene. Kaže: kako znaš, Allahom poslaniče? Pa kaže: kada nisi ljuta, kažeš mi tako je, tako mi gospodara Muhammedovu. A kaže: a šta kažem kad sam na tebe ljuta? Kaže: tako je, tako mi gospodara Ibrahimovog. I tada ona kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kaže: inne ma ehđu usmeke. Kaže: ja sam se samo od tvoga imena udarila, a sva sam tvoja. Čak ako sam se naljutla s tobom sam, uz tebe sam, tvoja sam. Ali sam ti pokazala određenu svoju, jel, svoju ljutu na taj način što sam se zaklela gospodarom Ibrahima alaihi sallam. Ono što je bitno iz ovoga hadisa jeste da znamo da je osnova u stvarima da onaj ko nešto tvrdi da je dužan da iznese dokaz. I zato se u Kur'anu Kerimu na mnogo mjesta kaže: قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ, reci dajte svoj argument. قُلْ فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ, Allahu pripada najjači argument, Allah je taj koji ima najjači argument. I ulema nam je kazala da budemo od onih koji su tullabu l-haq, oni koji traže istinu. Onaj ko traži argument, on pokušava da dođe do čega? Do istine. I jedno od najljepših pravila u islamu čak je vezano za naše vjerovanje. Jer je kod odgoja najznačajnija stvar u kojem pravcu te srce vodi. Šta je u srcu se usjedrilo? Jedno od najznačajnijih je pravila: in kunte mudde'ijen feddalil, ako nešto tvrdiš daj argument. Wa in kunte naqilan fasiha, ako nešto prenosiš prenesi to autentično. Dakle, nemoj da promijeniš, da dodaš. I ovdje kada posmatram ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, on štiti čovjeka. On štiti čovjeka od čovjeka. I ovo je vrlo bitno. Jer da ljudi imaju vlast nad vazduhom kojim mi dišimo, tako mi Allaha gledali bi da ga komercijaliziraju. Vi gledajte, danas 75% svijeta ima problema sa tekućom vodom. 75%, dakle, od 10 stanovnika gotovo 8 ima problem sa tekućom vodom, da ima pitku vodu da pije. I zato Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas usmjerava da u suštini prva stvar je da čovjek treba biti svjestan najvećeg argumenta. A najveći argument je kad je Allah poslao poslanike, šta kaže: Ella yakuna 'ala an-nasi hujjatun ba'da rusul, da ljudi nakon slanja poslanika, nakon spuštanja objava, nemaju nikakav argument što ne vjeruju. Zar vam nije došao poslanik i kaže se: prvo što će nas gospodar u kaburu pitati kada dođu meleki, ko je tvoj gospodar? A onda će svako od nas vidjeti Božijeg poslanika, kazat će se: šta kaže za ovog čovjeka? Jesi čuo da je došao čovjek koji je tako golemu tvrdnju imao da je Božji poslanik? Jesi barem razmislio o tome? Zar to nije zavrjeđivalo da staniš, da kažeš: dobro, šta je tvrdio, čemu je zvao, kako je radio, kako je živio? I ovo što nas Rasulullah uči jeste da ako se ljudi prepuste, i to je subhanallah, ulema nas uči, učeni nas uči, kaže: Allah je u tebi dao dušu koja te na njega podsjeća i dao ti je tijelo koja te vodi onom je životinskom što je prisutno i u drugim živim bićima. Ako poslušaš svjetlost objavi i poslušaš svjetlo razuma i poslušaš svjetlo srca, Allah ti daje da je insan koji se odazvao Allahu dželešanu bolji od meleka, jer je svojom voljom. Meleki nemaju volje da ne slušaju gospodara, oni su uvijek u poslušnosti Allahu dželešanu. Ti si iznad meleka u smislu da si odabrao poslušnost onako kako te Allah dao, da smo mi svi njegovi robovi, stvaranje, stvorio mi, njegov sam rob. Tako je neki od nas počastio Allah dželešanu da smo mu robovi izboru. Također ono što je bitno iz ovoga hadisa jeste da znamo da nekoliko puta gospodar u Kur'anu kaže:
kul hatu burhanikum, reci dajte svoj argument. Osoba koja nema argument za svoj stav, ako govori o vjeri, argument iz Kur'ana i Sunne, iz riječi uleme, ako govori o medicini, iz prakse medicine, ako govori o arhitekturi, ako govori o ekonomiji, treba imati argument. Dobro se sjećam na jednoj od godina fakulteta, mislim da je druga bila, jedan od naših profesora kaže, studentu kaže, molim te pojasni mi šerijatski propis, je li ovo halal ili haram? Kaže, on kaže, halal. Pa dobro, kaže, kako znaš da je halal? Pa kaže, rekao moj šejh rekao da je halal. Dobro, u redu, ali ima li neki argument, ima li nešto na što se nastaje? Kaže, nema. Pa kaže, ne. I ti i tvoj šejh, duži ste da iznesete argument zašto je nešto dozvoljeno, ili ako kažete da je zabranjeno, zašto je nešto zabranjeno. Ono što nas je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem naučio kroz svoj život jeste da ljudima ne vjerujemo sve dokle se ne potvrdi njihova pravednost. Ljudima ne vjerujemo dok se ne potvrdi njihova pravednost. Kada se radi o onim stvarima gdje nešto potražuje. Ako nešto potražuje, treba donijeti argument, treba se pokazati da je pravedan. Ne mogu ja kazati to je moj automobil, a ti ga voziš i imaš vlasničku karticu da je tvoj, odakle, gdje je argument? I ovdje nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem upozorava. Kaže da se ljudima dadne prema njihovim tvrdnjama, šta kaže, oni bi tražili i metak ljudi i živote ljudi. Ljudi neće prezati u ostvarivanju svojih interesa čak da udari na ljudski život. I zbog toga vi znate da je mnogo je među muslimanima krvi proliveno zbog vlasti. Kaže gospodar, وَلَا تَتَمَنَّوْ مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْلَكُمْ عَلَى بَعْلَ. Nemojte priželjkivati ono čime Allah jedne nad drugim odlikuje. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem poljubio glavu Hazreti Hasana kada je bio dječak i rekao je, ovaj moj sin je prvak. Ne bi li Allah preko njega dvije velike skupine muslimana pomirio i pomirio? On je rekao, evo, ako je problem vlast, ja ne želim vlast, samo neka muslimani jedni drugi ne ubijaju. Radi čega? Radi vlasti. Da nas Allah Želešanu sačuva radi metka. Vi znate da se zna desiti radi metra međe. Radi metra međe u našoj državi. Ljudi zato što se nisu odgojili kroz vjeru, kroz džamiju, kroz mekte, kroz druženje sa ljudima koji su čestiti vjernici. Brat na rođenoga brata udari i ubije ga kod nas u prstu. I zamisli koliko samo znači odgoj, koliko samo znači da insan bude u onim stanjima gdje će se njegovo srce uplemeniti. Radi metra međe, radi nečega što vrijedi par stotina, par hiljada, par desetina hiljada maraka, na rođenoga brata nigdje. Jedne prilike su kod Resulullah sallallahu alejhi ve sellem došli dvojica ljudi. Jedan ashab je rekao, kaže, ovaj bunar je moj. Kaže njemu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, imaš li koga da ti posvjedoči? Kaže on, nemam, ali ja sam ga kupio od njega, mi smo to zajedno uzeli popola. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako nemaš svjedoka njegovi, dovoljno je da se zakuni. Dovoljno je da se zakuni, da kaže, ovo je moj. S nekim kupiš popola nešto, kupite auto popola, on kaže, nije ovo tvoje, ovo je moj. Ti nemaš potvrde, nemaš svjedoka, nemaš ništa, a dao si novac. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako se zakuni njegov je, kaže ovaj ashab, ma zaklijeće se, znam njega kakav je. Tada je Resulullah kazao ovaj hadis, ko se zakuni da uzme imetak koji mu ne pripada, susrešće se sa Allahom, on će biti, Allah će biti na njega srdit. I onda, draga braćo i sestre, ovaj ajet hoću da zajedno prođemo. I objavljen je ajet. Kaže gospodar, inne ledine ješterune bi ahdi Allahi wa imanihim zemenen qalila. Kaže gospodar, oni koji kupuju ili prodaju svoje zavjete koje su Allahu dali i svoje zakletve koje su izrekli, ulaike, oni su la halata lahum fil ahire, oni ništa na ahiretu neće imati, sve će im biti poništeno. Jer preko koga je, brate i sestro, obmanjivo je preko Allaha Dželešanuhu.
Svana ga vidiš pošten, čestit, čak svojim izgledom izgleda kao neko ko se pridržava vjere, a kada prodaje, prevari čovjek. I ovaj mu kaže, jel to tako kad jest Allah? La halata lahu fil ahirati. Neće ništa imati na ahiretu. Wa la yukallimuhum Allah. Allah se njima neće ni obratiti. Zašto? Jer je to golemo. Uzimaš imetak drugog insana preko čega, preko tvoje zakletve. Allah, isto je tako ako manipulira sa ljudima, vjerom njihovom, Allahom, poslanikom. Umjesto da zajedno gradite vrijednost, ti gradiš sebe. Čak kaže gospodar, wala yanzuru ilayhim. Allah u takve ljude neće ni pogledati. Neće imati ništa na ahiretu. Neće im se gospodar ni obratiti. I zadnji, neće gospodar u njih ni pogledati. Dalje je izuzetno bitno da imamo na umu da je ovaj hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam osnov. Ja vas molim, muslimani su zanemarili mnogi obaveze. Između ostalo, kada novac posuđujemo, zapišite, jer je gospodar naredio u Kur'anu da se zapiše. Kada u poslove ulazimo, zapišimo šta je ko uložio, zašto, ukoliko dođe do spora da se zna šta kome pripada. Sramote da smo mi, jel umet, nun wal kolemi wa ma jesnuru, nun, tako mi pera i onoga čime se, što se sa njim piše, a da mi ne zapišemo ono što smo, što, u čemu smo ušli kroz imetak sa bilo kim. Također, ono što trebamo imati na umu jeste da će ljudi svojim ponašanjem zaista promijeniti tog svoga života. I zato za večera želim završiti sa jednom lijepom dovom. Zaista bi trebali moliti Allaha dželešanuhu da nam dadne troje. Da nam dadne da ispravno vidimo stvari. Jer onaj ko ispravno vidi stvari neće posjezati svoju ruku za onim što je tuđe. Da ispravno vidimo stvari. Drugo, da nas Allah počasti da nemamo tjeskobi u našim dušama. Jer je razlog što ljudi imaju neprijateljstva među sobom zato što je tijesno unutra. Da nije tijesno unutra, ne bi bilo tijesno u mahali, ne bi bilo tijesno u čarši, ne bi bilo tijesno u državi. Ne bi... Da nas Allah počasti da ispravno vidimo stvari. I to treba moliti Allah dželešanuhu. Jer zašto? Kada čovjek počini grijeh, kada misli da ga Allah ne vidi. Šejtan ga tako prevari da misli da ga u tom trenutku Allah dželešanuhu ne vidi. Ispravan pogled je da znam da svaki moj pogled Allah vidi. Drugo, nema tjeskobe u duši. Čak je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učio da Allah se smilovao trgovcu koji je tolerantan kad prodaje i tolerantan kada kupuje. Zašto? Zato što nema tjeskobe u njemu. Njemu je cilj bereket. I treće, da nas Allah dželešanuhu počasti da se ne bavimo besmislicama. Možda su suštinski problemi muslimana upravo u ovim stvarima. Onaj ko se zakonuje da mu nešto pripada, a ne pripada mu, on ne vidi stvari ispravno. Onaj ko krene prema nečemu što mu ne pripada, to je zato što mu je tijesno u duši njegovoj pa uzima ono što mu ne pripada. I treće, onaj ko ima vremena da se bavi tuđim mahanama, da se bavi tuđim propustima, da se bavi tuđim nekakvim nedostacima, znaj da se ne bavi sobom. Jer da se bavi sobom, on bi rekao šta ja mogu učiniti. Prođem pored mezarja, vidim ljudi vrlo rijetko da stanu da prouče dovu ili fatihu za te ljude, a možda i neko njegov ukupan. A kamo li da jednom u mjesecu barem ode da zijarati nekog dedu i njenu koji su njegovi, koji su njega u krilu držali, koji su ga odgajali. Zašto? Zato što ne vidimo stvari kako treba. Jer da odijemo na mezarje, vidjeli bi stvari kako treba. Onako kako oni leže i mi ćemo ležati. Drugo, tjeskoba u dušama. Koliko god da je tijesno na dunjalku čovjeku. Tješnije ćemo biti ako bude loše činio. I treći, bavljenje besposlicama uništava čovjeka. Ako insan u istinu sebi želi dobro, onda se mora baviti onim što je korisno. I ovdje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem da se ljudima daje prema njihovim tvrdnjama. Šta bi tvrdili? Da im pripada imetak. Zašto? Zato što se bave besposlicama. Da rade za život, ne bi tvrdili da im tuđe pripada. Možda da završimo s onim što ostaje. U komšilu gdje živim,
pita mati dijete, kaže, sine, kaže, šta je to trotoar? Pa kaže, to je mama ono gdje ljudi parkiraju auto. I dijete nije ništa slagalo i mi svi znamo da trebamo popravljati se u tom, da vidimo, zašto da vidimo ispravno? Jer dijete koje radi mog i tvog auta stane na cestu, pa neki da ga ne nazovem imenom koje zaslužuje, neodgovorni u najmanju ruku, vozač prebrzo vozi i ubije to dijete. Zašto? Zato što smo ti i ja blokirali. Blokirali onaj trotuar gdje dijete trebalo proći. Zad nismo polagali pravo na ono što nam ne pripada. Znam čovjeka u Mahali, nedaleko živi, spustio je svoje stepence do kraja trotuara. Kogod je htio da prođe, još je fino napravio ogradu, kad dođeš do njegovih stepenica, moraš stići na cestu da zaobiđeš. Naravno, općina je izdala nalog da se to ruši, ali dok se nije srušilo, taj čovjek je u međuvremenu preselio, umro. I to je njemu išlo, pazite, mjesecima je došlo dok se to nije srušilo. Sve jedno dijete, na stotine djece koje prolaze tu, je morao zaobići. A na prvi pogled nije ništa uradio. Čak što više, možda bi se i posvađao, jel da? Kaže, to meni pripada. Zaista je bitno da stvari vidimo kakve jesu. I zaista je bitno da nema tjeskobi u našim ljudima. I zaista je bitno da molimo Allah Dželešanu da se mi ne bavimo besmislicama. Ja molim Allah Dželešanu da nam primi u dovanju. Amin. Euzu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa fa. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, pokaži nam stvari kakve jesu. Gospodar, pokaži nam istinu, počasti nam da slijedimo istinu. Pokaži nam laž i počasti nas da nikada ne budemo bliski laži. Udalji nas od laži svakoga ko laži poziva. Molimo te, Gospodar, svako dobro koje je molio od tebe, tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I utječemo se kod tebe od svakoga zla od kojeg je utečište tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Molimo te, Gospodar, počasti nas da budemo zadovoljni s onim što si nam dao. Da u našim ljudima ne bude tjeskobi. Počasti nas da naša obskrba koju na svoje sofre stavljamo bude halal. Sačuvaj nas od harama, sačuvaj nas od prava siročeta, od prava onoga koji je za posebnim potrebama, od prava slijepih ljudi, od prava dječice koja trebaju da imaju svoja prava. Molimo te, Gospodar, da niko od njih ne traži svoje pravo kod nas. Najvećim temenom molimo džennet, svako djelo koje približava džennet. Sačuvaj nas vatre i svakoga djela koje približava vatre. Molimo te, Gospodar, da nas vodi najbolji među nama. Sačuvaj nas od toga da nas vodi najgori među nama. Gospodar, nemoj nas kazniti zbog onoga što maloumnici urade u našem društvu, nego nas počasti da zajedno idemo prema dobru i onome što je svim ljudima dobro. Smiluj se nama, našim roditeljima, smiluj se svakome koji je u naša usta stavljao zaloga i mi smo hvala Bogu, hvala tebi uzvišeni, tebi na sežnju. Počasti nas da prenesemo svoje vrijednosti sljedećim generacijama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.